koje izgrade tako nešto. Izgradnje ove prekrasne džamije učestvala naša braća i sestre iz Saudijske Arabije, Emirata. Dika i ponos ne samo ovoj generaciji, nego i generacijama koje dolaze poslije nas. Hvala Vakifima, hvala našim džematlijama koji žive u Švicarskoj i hvala našim džematlijama ja, Železnog zaista, polja. Čestitam i mufti, i glavnom imamu, i posebno ovim džematlijama. Firme i pojedinci, dadoše velika dija. Više od 1400 godina naših sedam vakifa donijet će ključ. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Ekber Allah, Ekber, Ekber,
Allah.